Ja sam Šefik Erceg, predsjednik Udruženja pčelara Novi Travnik Propolisa. Radimo i gazdujemo sa 1700 pčelnih zajednica na nivou udruženja. Veliki problem koji se pojavio je se sa ogromnim zasadom malne. Ima pozitivnih primjera, ja pčelarim 10 godina, gdje ljudi poštuju pčelu, znajući da će imat prinos veći od 30-40%. Međutim, ima i takvi ljudi gdje to uopšte ne slušaju. Član sam ujedno, da kažem, samo i kantonalnog upravnog odbora pčelara, gdje je čovjek u Gluhoj Bukovici isto tako stradao zbog trovanja pčela. Mi zamoljavamo sve malinare, postoji udruženje malinara, da imamo blisku saradnju sa pčelarima. Ako treba da mi najveće zatvorimo te svoje pčele, ako će oni ujutru to prskati. Ali da se to pršće na nivou jednog reona, na nivou jedne lokacije, kako ne pčela najstradala. Međutim, žalosno je što država nema do sada nikakvih ni zakona, ni prekršajni, ni usmeni, ni pismeni kazni, da bi se mogao ja kazniti kao čovjek, kao individua, zbog kršenja pravila da se ne bi došlo do trovanja pčela. Kod nas ovdje, baš gdje ja se gravitiram, u Čakićima, kod Novog Travnika, ima ogroman broj zasada malne, ne znam tačno onaj koliko duluma. I evo ja pokušavam i kao predsjednik na nivou udruženja da ljude upozorimo da se to ne radi onda kad ne treba. Mislim, bilo bi dobro da imamo blisku i usku saradnju. Malinari, udruženje malinara i udruženje pčelara. Međutim, to pokušava uraditi da nas spoji predsjednik organskih proizvođača, Sejo Herceg, da nas spoji da mi to ne bi došlo do trovanja. A je ja, bilo slučajeva? Bilo je slučajeva lično kod mene prije 5 godina, ali uz upozorenje čovjeka koji je to uradio pred mrak, uveče, prije sunce zašlo, više se to nikada nije desilo. Jer je čovjek ispoštovao ono što sam rekao. Pa evo vidite, mi smo kao opća zadruga OPH Eko iz Novog Travnika koja je pokrenula aktivnosti, da kažemo, zajedničkog institucionalnog rješavanja korištenja zaštitnih sredstava. Tako da je i kantonalno ministarstvo za poljoprivredu izdalo jedno obavještenje da svi oni koji koriste zaštitna sredstva, da je koriste u jutarnjim satima, u ranim satima kad pčela ne izlazi i u kasnim satima. Jer vi kad bi prehranu dajete u kasnim satima, bilo kojem zaštitna sredstva kad dajete u kasnim satima, oni će imati veći efekat. Bolje ćete jednostavno tu biljku i nahraniti i zaštititi. Jer u periodu kad radi pčela, kad je pčela na beharu, tada ni biljku nije dobro prskati, jer vi nju tada šokirate. Tada vi njoj ne pomažete, vi tada njoj samo odmažete.